Delicious plate. Delicious. Delicious plate. Delicious. Delicious. Delicious plate. Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Razglednica grada. Nakon drugog dana zasjedanja 21. sjednice Bjelopoljskog lokalnog parlamenta usvojena je većina tačaka koje su predviđene dnevnim redom, a o preostalih 5 tačaka lokalni parlament raspravljaće nakon bajramskih praznika. Drugog dana rada Skupštine opštine Bjelopolje usvojen je prijedlog programa podizanja spomen obilježja na teritoriji opštine Bjelopolje, koji je izazvao i najviše polemike, te je nakon izlaganja 18 odbornika usvojen većinom glasova. Parlament je usvojio odluku o izmjenama i dopunama odluke o rješavanju stambenih pitanja lica u stanju socijalne potrebe, kao i odluku o davanju saglasnosti na odluku Upravnog odbora javno-komunalnog preduzeća LIM o kreditnom zaduženju. Također su usvojeni prijedlozi odluka o osnivanju društava sa ograničenom odgovornošću Komunalno LIM i Vodovod Bistrica Bjelopolje, izmjene odluke o visini, načinu obračunavanja i plaćanja članskog doprinosa turističkoj organizaciji Bjelopolje, te planu zaštiti i spašavanja od poplava opštine Bjelopolje, prijedloga lokalnog energetskog plana. Skupština je dala saglasnost na statut parking servisa, oko kojeg je također bilo dosta polemike. Predsjednik opštine Aleksandar Žurić kazao je da je najvažnije ipak to što će kroz 10 do 15 dana Bjelopolje dobiti najsavremeniju parking garažu sa 200 mjesta. Nakon usvajanja tog statuta sjednica je prekinuta, a termin nastavka biće utvrđen naknadno. Odbornicima je preostalo da donesu odluku o javnim parkiralištima i garažama na teritoriji opštine Bjelopolje, kao i odluku iz imovinsko-pravne oblasti. Na dnevnom redu bit će izbori, imenovanje i razrješenja, te odbornička pitanja i odgovori. Podsjetimo da je prvog dana rada lokalnog parlamenta usvojen prijedlog odluka o izmjenama i dopunama statuta opštine Bjelopolje, o izmjenama i dopunama poslovnika Skupštine opštine Bjelopolje, o imenovanju odbora direktora DO Parking Servis Bjelopolje, usvojen je prijedlog o sufinansiranju stambeno-poslovnih objekata u Nikoljcu koje gradi Crnogorski fond za solidarno stambenu izgradnju, prijedlog o izmjenama odluke o porezu na nepokretnosti te naknade za korištenje opštinskih puteva na teritoriji opštine Bjelopolje. Također su usvojeni prijedlozi o realizaciji zaključaka Skupštine opštine Bjelopolje donešenih na sjednici 27.12.2012. godine radi sprovođenja neophodnih procedura za proglašenje biznis zone u Bijelom polju. Zatim prijedlozi odluka o proglašenju biznis zona na području opštine Bjelopolje, olakšicama za privredna društva i preduzetnike koji posluju u okviru biznis zona, uslovima i načinu držanja kućnih ljubimaca, načinu postupanja sa napuštenim i izgubljenim životinjama, te načinu zbrinjavanja i kontrole njihovog razmnožavanja. Predsjednik opštine Bjelopolje Aleksandar Žurić u intervjuu za portal Analitika kazao je da je treća godina kako opština Bjelopolje realizuje planirani budžet na nivou od preko 95% bez jednog centa kreditnog zaduženja. To je jedna površna prizma na osnovu koje bi neko rekao da je situacija u opštini više nego zadovoljavajuća. Smatram da je Bjelopolje kroz investicije u protekloj deceniji dobilo značajne projekte koji su u najmanju ruku ekvivalent stvorenim obavezama, a po meni i višestruko značajnije. Međutim, došlo je vrijeme kada smo morali da se okrenemo teoriji i praksi koja je možda bolja, ali se u tom vremenu nije ukazivala, nije bila dostupna ili je lakše bilo doći do novca na neki drugi način, a to je praksa traženja eksternih izvora i konstruisanja preciznih i kvalitetnih projekata. To je jedini način da danas dovedete nekog da finansira bilo koji značajniji projekat, da ne govorim o milionskim. Uspjeli smo da nastavimo sa investicionim aktivnostima u proteklih 5 kriznih godina, kazao je predsjednik Žurić portalu Analitika. Kako je dodao, lani su započete ili izvršene kapitalne investicije koje su decenijama pominjane poput obilaznice oko Bjelog polja vrijedne 25 miliona eura. Koja ima višestruke efekte i na privredu i na život građana Bjelog polja. Regionalni put prema Pjevljima na koji je do sada utrošeno 10 miliona eura i koji u ovom trenutku radimo završnu fazu vrijednu 4 miliona eura. Rekonstrukciju kompletne željezničke pruge na teritoriji naše opštine, izgradnju najmodernijeg graničnog prelaza,
završetak 4 stambena objekta za segmente i za populacije koje su najugroženije, dakle za socijalno ugrožene naše sugrađane, za penzionere sa najmanjim primanjima. U ovom trenutku izgradnja stambenog kompleksa zgrada solidarnosti u Nikoljcu sa 160 stanova, što već 3 decenije, dakle, nismo imali u Bijelom polju, gdje će 160 porodica kroz povlaštene uslove riješiti vjerojatno najvažnije životno pitanje za većinu ljudi, a to je krov nad glavom. Do projekata koji su, dakle, uz učešće donatora, stranih partnera, uglavnom eksternih izvora finansiranja, što ovakva situacija jedino i dozvoljava, poput završetka i otvaranja u ovoj godini 9. januara najmodernijeg i najvećeg doma zdravlja u Crnoj Gori, također niza investicija u sferi zdravstva kroz projekat elektroenergetske efikasnosti i toplifikacije gradske bolnice, koji je vrijedan preko pola miliona eura, kroz različite investicije u školstvu, u prosvjeti, kroz investicije prvo centralnih vlasti, ali uvijek u partnerstvu, gotovo uvijek u partnerstvu sa lokalnom upravom i sa organizacijama koje su spremne da dobar projekat uvijek podrže, poput Tike, Japanske ambasade, Norvežana, nešto gdje se Bijelo polje uvijek, lokalna uprava u Bijelom polju postavlja kao odgovoran partner. Dakle, završetak gradske garaže koju ćemo otvoriti za manje od mjesec dana, koju je finansirala Europska komisija, dakle, opet u partnerstvu sa lokalnom upravom. Jedan problem gdje su slobodne površine u gradu i saobraćaj u samom jezgu grada neuređeni, najblaže rečeno, što će u potpunosti riješiti taj problem. U Bijelom polju je predstavljen projekat ASI portal za male i srednje preduzeća opštine Bijelo polje, koji će sadržati sve potrebne informacije o opštini, bazu podataka proizvodnih preduzeća, informacije o registraciji biznisa i potrebnoj dokumentaciji, mogućnosti finansiranja. Stvaranje uslova za razvoj preduzetništva je jedan od prioriteta i zadataka vlade Crne Gore. Ambicija vlade Crne Gore je da postane preduzetničko društvo, i to sa kvalitetnim, fleksibilnim odnosom prema malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Danas smo posjetili, odnosno danas je organizovana radna posjeta opštini Bijelo polje kako bismo dogovorili buduće korake oko realizacije projekta ASI, koji podrazumijeva izradu i pokretanje informativnog portala za mala i srednje preduzeća opštine Bijelo polje. Projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom za ekonomski razvoj Republike Italije, koji je i donator ovog projekta, a napomenuću da se ovakav jedan projekat po prvi put realizuje u Crnoj Gori, a s obzirom na akcenat na razvoj sjevera u budućem periodu, odabrali smo da to bude opštine Bijelo polje za početak, a u narednom periodu ovakav projekat će očekivati i sve ostale opštine u Bijelom polju. Projekat podrazumijeva takozvani one-stop shop, informativni web portal za mala i srednja preduzeća, istovremeno i za potencijalne investitore i potencijalne poslovne partnere malih i srednjih preduzeća, gdje će na jednom mjestu imati informacije o mogućnostima ulaganja u samoj opštini, zatim njenim resursima, strateškim planovima, do toga kako registrovati biznis, koja je dokumentacija neophodna, koje su to nadležne institucije za registraciju biznisa, formulare, također će posjedovati elektronske formulare, zatim imaće sadržaće informacije o postupku dobijanja dozvoli, rješenja, licenci, kao i koja je to dokumentacija neophodna, nadležne institucije i portal baza podataka preduzeća, proizvodnih preduzeća iz opštine Bijelo polje, gdje će imati, znači, sve informacije gdje preduzeće trenutno izvozi i koje su njegovi planovi za naredni period, a sve će to biti dostupno, da kažem, globalno svim potencijalnim zainteresovanim stranama. Punu podršku realizaciji ovog projekta dala je opština Bijelo polje. Pa ovaj projekat, informativni portal preduzeća u Bijelom polju, je veoma značajan za Bijelo polje sa više aspekata. Prije svega da će realizacija ovog projekta doprinijeti boljim uslovima privređivanja naših preduzeća postojeći u Bijelom polju, doprinijeće boljoj konkurentnosti naših preduzeća u Bijelom polju,
I ovaj projekat će također, očekujemo da će doprinijeti boljoj promociji prirodnih resursa i komparativnih prednosti koje imamo u Bijelom polju i samim tim će doprinijeti, nadam se, bržem razvoju i privlačenju investicija u privredi koje su nam neophodne, zbog čega ćemo mi zaista dati punu podršku realizaciji ovog projekta koji je zajednički projekat između Direkcije za razvoj malih i srednjih preduzeća, Ministarstva za ekonomski razvoj Republike Italije i opštine Bijelo Polje. I opština Bijelo Polje je ovdje pilot projekat za opštinu Bijelo Polje i prvo se realizuje u našoj opštini. U okviru realizacije projekta uspostavljanje servisa personalne asistencije i obuka kadrova za personalnog asistenta koji je finansijski podržala kancelarija UNDP-a u Crnoj Gori, u našem gradu Udruženje paraplegičara organizovalo je četvorodnevni seminar. Udruženje paraplegičara Bijelo Polje i Mojkova započelo je sprovođenje projekta uspostavljanje servisa personalne asistencije i obuka kadrova za personalnog asistenta. Cilj ovog projekta je da uz personalnu asistenciju osobe sa invaliditetom dobiju mogućnost za kvalitetnije ispunjenje produktivan život te da budu manje zavisni od pomoći članova njihovih porodica. Mjesec i pol dana smo držali trening za predstavnike institucija, predstavnike organizacija osoba sa invaliditetom u drugom delu za korisnike, buduće korisnike servisa u okviru projekta koji realizuje Udruženje paraplegičara iz Bijelog Polja. A danas ovdje radimo obuku za personalne asistente, imamo 11 polaznika i ono što je novina, tek drugi put naša organizacija je dobila akreditaciju da smo mi jedini ti koji možemo da radimo obuku po Srbiji. Tako da, već smo pomenuli da je ovaj trening ili obuka da traje 4 dana, da je po akreditovanom programu, da će na kraju 4. dana svi polaznici će proći kroz neku vrstu testiranja, tako da će im naknadno biti dostavljena certifikat da su dodili diplomu da budu, da će moći da rade kao personalni asistenti. Uglavnom u većem delu trening sadrži ne samo priču o obavezama korisnika personalnog asistenta. Prošli smo u neku ruku kroz modele invalidnosti, kako se u pojedinim vremenskim periodima gledalo na osobe sa invaliditetom. Razgovarali smo o pravima, o međunarodnim dokumentima i zakonima, o filozofiji samostalnog života i preduslovima da osobe sa invaliditetom mogu kao i svi drugi ostali ljudi da žive u svojim kućama, jer je to neki trend ne samo kod nas, pogotovo u Evropi, da se osobe sa invaliditetom više ne smeštaju u institucije, nego da mogu da žive uz pomoć adekvatnih službi podrške da mogu da žive u svojim kućama. Pružanje usluge socijalne zaštite, uspostavljanje servisa personalne asistencije, obuka kadrova za personalnog asistenta je dio šireg projekta Reforma sistema socijalne i dječje zaštite, unapređenje socijalne inkluzije IPA 2010, koji sprovodi kancelarija UNDP u Crnoj Gori zajedno sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja Crne Gore, Ministarstvom prosvjete Crne Gore i UNICEF-om. Inače, ovaj projekat finansira Evropska unija podsredstvom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori.